Velika Britanija je uvela sankcije za 59 pojedinaca i preduzeća iz Rusije, to prenosi TASS. Na crnoj listi je ukupno 59 organizacija i pojedinaca iz Rusije, kao i 6 iz Belorusije, piše Komersant. Sankcijama se pridružila i Poljska, koja je blokirala bankovne račune ruske ambasade u toj zemlji. Vladimir Putin je 24. februara najavio vojnu operaciju denacifikacije i demilitarizacije Ukrajine. Zapadne zemlje osudile su ovu odluku i kao odgovor uvele ekonomske i finansijske sankcije. One su uticale na nekoliko velikih ruskih banaka, uključujući Sberbanku i VTB. Od 26. marta Sjedinjene Američke Države će početi da odbijaju uplate Sberbanke i njenih filijala. Ograničenja protiv banaka uvele su i Velika Britanija i Kanada. Pored toga, Evropska unija je isključila 7 ruskih banaka iz SWIFT sistema. Velika Britanija je pozvala da Rusija bude potpuno odsečena od SWIFT-a.